Jovan, po milosta Božja, mitropolit Kruševski, Demifisarski, do celá ta polnota, da naša ta najsveta mitropolija Kruševski, Demifisarska, blagodat, milost i mir od Hrista Spasitelj od naš, koji se rodi vo telo. I angel od im reče, ne plašete se, zašto evo vi javu vam golema radost koja će biti za celio narod. Zašto danas vi se rodi Spasitelj vo gradu Davidov, koji je Hristos Gospod. Ludzie dočesti oci, braća i sestri, za mnogo vekovi predođanje to na Hristos Bog kako čovek među nas se plašele od zamisleni bogovi i im prenesuvale žrtvi za da gi smilostivat. Koga se rađa Spasitelot, koji je Hristos Gospod, angelot mu veli na čoveku da ne se plaši, zašto mu javuva golema radost, koja će biti za celio narod. Leguvajne to na Sinod Božji, gomenuva stravot vo radost. To stanuva možno, zašto Hristos ne dojde među nas, za da ne poseduva i vladaje, tuku da ni go podari nešto što od iskoni ni ne dostiga, a to je život večen i život vo izobilije. Kako čovek da ne se raduje na to, i koga rešavame da mal problem, ipak sme radosni. A koga go rešavame najgolemiji problem, što go imame, problem od nas smrta, kogaš li da budeme indiferentni i da ne se raduvame. Na dođanje to Hristovo među nas ljudje to se raduvati angelite, tije koji se do Hristovotovo potuvanje nitu znali deka Hristos Bog će se rodi i kako materijalno biti je. No angelite ne bi bili angeli da ne se raduvat na to što Bog go blagoslovuva, iako jedinstveno je novo pod suncetom. Na takva nepomatena radost ne potiknuvati nas ljudjetom, zašto danas vi se rodi Spasitelj ni velat vo gradu Davidov, koji je Hristos Gospod. Hristos se rodi ljubeni vo Gospoda, da ni donese nadež osmislata na životot, da je osmisli besmislata na smrtnosta, da ni sklopi nov zavet so Boga i Otca. Ete početok na toj nov zavet go praznuvame. Boga Otca go slavime za njegovata mnogomilostiva odluka da go isprati svoj возлюбен sin za život od na svetot, da go falime zajedno so Duhom Sveti koji izlegu od Otca i voseja ispolnuva njegovata sveta volja. Hristos Gospod danas se rađa kako što se rađame nije ljudjetom, za da postane kako jedan od nas, a njegovo to pak da postane naše. A što je najvažno to što ni go dava, nekako život večen. Nema ništa drugo po značanju za njegovo to dođenje među nas. Zato go slavime ušte kako dete, zašto crkvata vo to dete prepoznava sovršen Bog i sovršen čovek. Zato i mu pejem. Slava vo visini da na Boga, na zemljata mir, među ljudje to dobra volja. Isto kako što mu pejat i angelite. Nije pravoslavnite, i koga se raduvame pejeme, no pejeme i vo tagata. Zašto podođanje to na Boga među nas ljudje to, znajeme deka tagata je besilena, a nema vles vo večnosta. Se nadevame deka milosta na Boga, koji se rodio žena, presveta Bogorodica, će bide so nas, zašto bez milosta njegova nije ljudje to ne poznavame način kako da budeme slobodni i kako slobodni biti ja da vlezeme vo večnosta. Hristos se rodi, vaš molitvenik vo Bogomladenecot, mitropolit Kruševski i Demir Hisarski Jovan, za mnogogodini Hristos rodi na pomoć.